Veliki uspeh ostvarili su paraatletičari Srbije na nedavno završenom Evropskom prvenstvu u Berlinu. Osvojili su čak 13 medalja u nekoliko takmičarskih disciplina, i to 3 zlatne, 2 srebrne i 8 bronzanih. O velikom uspehu naših sportista ovog jutra govore Drženko Mitrović, bacač kugle i koplja, zatim Jovan Đukić, selektor, i Zoran Mićović, predsednik Paraolimpijskog komiteta Srbije. Dobro jutro svima, dobrodošli. Dobro jutro, dobro jutro. Drženko, pre svega čestita. Hvala. U kojim disciplinama i koje medalje ste osvojili? Pa ovo je, znači, kugla i koplje. Posle 4 godine sam osvojio 2 medalje. Ali to nisu jedine? Da, imam već 24 medalje sa ove dve imam osvojene sa paralimpijskih igara, svjetski i evropski prvenstva. Svjetski rekord držim još uvijek u bacanju diska. Kako izgleda pripremni period za vas? Koliko pre velikih takmičenja zapravo podižete formu? Na koji način vi trenirate? Pa znate kako, priprema za jedno takmičenje traje tokom cijele godine. I to su ogromni treninzi i nije slučajno ovo što je 13 medalja, jer iza toga stoji veliki rad, trud, pre svega timski, i ponosan sam. Drago mi je što sam osvojio medalje, ali sam ponosan i na moje kolege koji su napravili jedan rekord koji će nam biti teško da ga srušimo za neko vrijeme. Vole sportisti da kažu, to je motivacija, ali i pritisak. Pa jest, svakako. Svaki rezultat je veliki pritisak. Jer kad ste gore, svi se bore da vas skinu sa postolja. Vama nekako sve ove godine izgleda dobro ide, da ostanete na vrhu. Pa, radimo na tome i borimo se. Ja bih pomenuo jednu divnu atmosferu i zahvalio bih se svim mojim kolegama na takvoj podršci, jer jedni druge smo bodrili, i kompletnom timu koji je bio na Evropskom prvenstvu. Tako da samo iz dobre atmosfere može da se napravi dobri rezultati i ovakav uspjeh da bude. Kažete koliko je važan timski rad, dobra atmosfera, kontinuirano ulaganje, a pored dobrog tima nužno je nekad napraviti i selekciju najboljih. I to svakako nije lak posao kad imate na umu da su pred vama svi ljudi koji su bez obzira na izazove uložili ogroman trud da se pripreme za takmičenje. Pa, to vam je najteže. Napraviti tu dobru selekciju, jer imamo još kvalitetnih takmičara, ali jednostavno sad nisu bili u prilici da bi mogli da učestvuju na evropskom prvenstvu. Oni učestvuju na regionalnim takmičenjima. Ove godine smo prvi put organizovali to otvoreno prvenstvo Srbije u Kragujevcu, gdje nam je međunarodni delegat iz Holandije, koji je pozitivno ocijenio to takmičenje. To je prvi put da su rezultati sa našeg državnog prvenstva izašli na međunarodno rang listu. Evropske su vrednovani. Tako da, iako je atletika pojedinačni sport, ali mi već 2 godine radimo na jačanju timskog duha, uveli smo jasna pravila koja važe za sve. Tako da, stvarno je bila, atmosfera je bila izuzetna. Ja bih se zahvalio svim takmičarima i kolegama i trenerima što su doprinjeli toj divnoj jednoj atmosferi tokom trajanja celog evropskog prvenstva svih 7 dana. Od samog nastupa na takmičenju do dodjela medalja, podrške, da je stvarno bilo fenomenalno. Bili smo jednostavno vidljivi na tribina. I onda su vidljivi vaši rezultati, pa je time i odjek, ne samo u medijima, veći, a to znači i dodatnu motivaciju za sve one ljude koji imaju bilo kakvu vrstu izazova u svakodnevnom životu, a žele ipak da ostave trag, žele da se posvete nečemu i da izvuku svoj maksimum, bez obzira na problem. Pa tako je. Vidljivost je već pokazao rezultate. Juče smo sleteli, a sinoć smo već imali poziv od raznih osoba sa invaliditetom, ako možemo da ih testiramo, da pogledamo, to su mladi ljudi, 20 godina. Tako da mi nastavljamo neki sad svoj rad proširivanjem baze. Proširili smo reprezentaciju sa mladim ljudima. Recimo, uspeh je izuzetan i Nemanje Tadić iz Niša. Fenomenalno, ali dečko je se tek navikao na protezu. On je protezu dobio pre nekih 2 nedelje. To je, još se nije adaptirao na protezu. Takvim okolnostima zaista. Nemanje Matijašović, momak 20 godina. Ovo je prvo takmičenje, prvo ozbiljno, i uzeo je srebro. Borio se do samog kraja. Tako da, Saška Sokolov isto, mislim, sad
stvarno svima se zahvaljujem. Nezahvalno je sada i pominjati ih. Uvek postoji, nažalost, ona opasnost da nekoga izostavite. U tom smislu svakako svako od njih zaslužuje i pažnju i pre svega čestitke, rekla bih, pa i divljenje. U tom smislu da ne govorimo samo o atletici u okviru Paraolimpijskog komiteta, odnosno organizacije uopšte u našoj zemlji. Koji sportovi su sve zastupljeni? Čitav paraolimpijski pokret u svetu se reflektovao i na Srbiju. Mi tradicionalno smo uspešni, da kažem, u jeftinim sportovima, tamo gde je stoni tenis, tamo šta je, jedan reket i mali stočić. U atletici je koplje, kugle, to sve jeftino. Bogate države, moćne države imaju bogatu i moćnu opremu. Pa ona jedna proteza košta 15.000 eura, pa ona kolica košta 20.000 eura, što se one onako brzo voze. A kakav sistem podrške imate? Imamo odličan. Ili da kažem, prilično dobar. Dobra je ocena. Naš glavni partner je država i tu nema nikakve priče. Naša osnovna podrška je u Ministarstvu sporta. Naravno, bilo bi nekorektno reći da imamo i neke druge koji nam pomažu. Emisija ne dozvoljava da reklamiramo ljude, ali ako nam je Toyota globalni sponsor, celoj banka, Vero nam se uključuje itd. Prosto čini mi se Apatinska pivara, to je krenulo malo bolje. Nisu neka velika sredstva, ali su takva da možemo da opskrbimo te osnovne sportove koje donose rezultat. I mi smo par excellence institucija koja se bavi vrhovskim sportom osoba sa invaliditetom. Dakle, mi nismo Centar socijalni rad, nismo Ministarstvo za socijalna pitanja, nego prosto radimo samo sa sportistima koji su, kao što ste vidjeli, vrhunski. U tome pravcu se profilisali najbolje stonoteniseri, koji su sjajni, nema to Zlatko Kesler kad povede, to se vraćamo sa medaljama, da li evropsko, da li svetsko, da sve jedno, nema veze. To su također strelci koji vrlo ozbiljno rade, godinama donose medalje. Evo, zadnjih godina je to garantovan uspeh. I evo i sada ovi atletičari koji su stvarno krenuli ove medalje koje smo doneli iz Berlina, tamo su nas svrstali po jednoj kategoriji na prvo mesto. U Berlinu smo bili najbolji po čemu? Po broju učesnika imali smo 12 takmičara, 13 medalja. Prosto nezabeleženo, jel? A istovremeno smo u gornjoj lestvici po broju osvojeni, po broju naših ljudi na tribinama, na dodeli medalja u finim bokom. Pa može se reći da ima svet na šta je da se ugleda? Ima. Zbilja. Znate, čitava priča ovim ljudima koji su osobama sa invaliditetom treba da se bazira zapravo na motivaciji ne samo osoba sa invaliditetom, nego i ovoga populacije koja je redovna, jeli? Čitave. Da kada oni posle takvih povreda, nedostataka, pobede tu situaciju i sklone se od zurenja u plafon, krenu da treniraju, savladaju sve prepreke. Inače, naše društvo ne može se pohvaliti baš da smo im omogućili da savlađaju prepreke i u javnim ustanovama, i stambenim, i u javnom prevozu itd. Prosto oni to savlađaju, oni to ne vide, dolaze, odlaze na treninge, treniraju. I menjaju svest celokupnog društva i ostave poseban utisak kada nam dođu u emisiju. Oni su neko ko predvodi upravo tu akciju menjanja svesti čitavog društva. I zbog toga taj sport osoba sa invaliditetom u svetu je jako, jako priznat, cenjen i naša država, mogu da vam kažem, da je poprilično ugled svoj podigla od zimskih igara gdje smo imali jednog sportistu također. Evo sad da ne promašamo sva imena, ali Zarić Miloš je osvajač zlatne medalje sad osvajač na svjetskom prvenstvu u atletici, a istovremeno učesnik u zimskim paraolimpijskim igrama. To je istorijski moment bio da u nordijskoj disciplini on izveze tu svoju stazu i tako dalje. Prosto to su nadljudi, kako ja njih zovem, i fenomenalno funkcioniš. U tom smislu, Draženko, da li nadljudi prave planove? Kako će izgledati kalendar? Kako će izgledati neka naredna velika takmičenja? Ili posle ovakvih uspeha, posle ovakvih rezultata, čovjek da sebi malo oduška pa kaže sada ću malo da se opustim, da se odmorim i da uživam u uspehu? Pa tek onda, plan za dalje. Pa, realno je vrlo malo odmora i odmah kreće plan za sljedeću godinu. Pogotovo što razna dešavanja i naše državno prvenstvo i sve to mora ranije da se spremi i dosta je tu potrebno i rada. Pa vidjet ćemo.
Znači, sljedeća godina je to svjetsko prvenstvo. Svakako, cilj je da što bolji odu tamo i što veći broj i da se vrati opet da... I ciljemo na Japan. Pa, normalno, ali idemo jedna... Nije rano da govorimo o tome. Ne. Jedna po jedna stepenica. Da. Ne možemo da preskačemo. Osjećate li da svakog dana pomerate pomalo svoje granice? Pa dobro, ja sam već tu, ja mogu da kažem da sam već jedan od starijih takmičara i tu sam, ali svakako sam tu da bodrim ove mlađe i da prave rezultate i tako. Moram da pomenem i ovom prilikom, imamo recimo konkretno mi ovdje u Beogradu, imamo jednu veliku podršku doma osoba s invaliditetom gdje imamo treninge tamo, pružili su nam sve moguće već od kad sam ja počeo tamo, ja sam nekad živio tamo, pa evo do dana danas stalno dobru saradnju i oni svakako pomažu i to je veliki plus i jedno prijateljstvo i tako. Kakav je plan Saveza i selektora? Kako se pripremamo za veliko sljedeće prvenstvo? Imaće pauzu jedno sad, maksimalno 30 dana i već krećemo od 1. oktobra pripreme za sljedeću godinu. Sljedeće godine u novembru mjesecu je to svjetsko prvenstvo, tako zato imaju ovih mjesec dana odmora, pošto je daleko. I već radimo sa izradom planova za jedan zimski period, za proleće. Imat ćemo neke nove takmičare koje moramo odvesti negdje na klasifikaciju, nema je kod nas, moramo to međunarodne. To je opet poseban izazov, oprostite što vas prekidam. Taj sistem klasifikacije koji je vrlo osjetljiv. Pa zavisi sve od povrede do povrede. Ako je vidljiv nedostatak, tipa neko nema podlakticu, nadlakticu ili amputacije ili njih u kolicima, ta kraće traje. Evidentno vide šta je srce jeho kategorije. Ako je povreda kičme, onda tu imate lekara. Po tri dana to traje. Tri dana. Dok oni odlučuju koji kategoriju. I ono što je bitno, znači... A to je sve, izvinjavam se, to je sve radi van. Da, radi međunarodna klasifikaciona komisija od tri lekara, nezavisna, i sve te odluke su trajne. Znači, nema žalbe i nema prigovora. Potpisuje se jedan kod ponašanja i kraje. Niko nema prava da se buni na takvu odluku. Prosto i mi smo o tome, poštujemo. Naravno, i naša uloga je danas da pozovemo i koristimo uvijek priliku, kao i sada što koristimo priliku, da pozovemo sportiste, to jest ljude koji smatraju da mogu da budu sportisti, da se jave, da ih pogledamo, tu je selektor, da izvrši analizu šta bi mogao, da neku pretpostavku stavi kojim bi se sportom mogao baviti. Već to radimo. Već smo pozvani na više strana. Nedavno smo bili pred samo prvenstvo, smo bili tu u okolini Beograda, da je mladić ostao bez noge. Sportista bivši, evo ga. I tvrdimo, nas dvojica smo išli, da kažem, u komisiju, ali drugarsku posjetu, tvrdimo da će taj biti sa medaljom već na jednim od sljedećih takmičenja. Hvala vam najlepše što ste izvolite. Ja bih samo iskoristio ovu priliku da se zahvalim ministru omladine i sporta gospodinu Vanju Udovičiću i direktoru policije Rebiću. Samo eto da im se zahvalim. Za pomoć koju su nam ukazali. Hvala na podršci. Hvala što ste izdvojili vreme. Hvala vam. Da budete gosti jutarnjeg programa. I sljedeći put svakako ćete doći da zajedno proslavimo rezultate, ali doći ćete u gosti da vas ispratimo na pravi način. I u svakom slučaju tu smo da govorimo o vašim uspesima, jer su oni posebna vrsta motivacije za celo društvo. Čestitam vam još jednom. Hvala i držim vas za reč za taj ispraćaj. Tako je.